بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد إذا رضيت، اللهم صلي وسلم وبارك على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، samo iz jednog razloga vam govorim da se približite, jer sam čuo da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Mejtama'a qaumun fi baytin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu baynahum إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده." Neće se muslimani sakupiti u jednoj od Allahovih kuća da uče Kur'an ili se njemu podučavaju, a da Allah neće dat da na njih se spusti spokoj, smirenost, i da Allah Đelešanu se neće takvom skupu smilovati. I njih će meleci svojim krilima prekriti i Allah će ih spomenuti kod sebe. Tako da izdvajanje iz halki može biti opasno. Kao što je također došlo, bilo bi dobro da neko nam ona vrata otvori, pa s nečim, jer ovo škripanje će nam. Da, blizina u halci također ima jednu prednost. Ima jednu veliku blagodat. Da onaj ko dođe i sjedne onda gdje se podučava ilumu, pa makar ne došao sa nijetom da nešto nauči, bit će unutar onih kojima će se Allah smilovati. Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam nam prenosi dijalog između Allaha i meleka. Pa Allah subhanahu wa ta'ala zaduži skupinu meleka koji traže skupove gdje se Allah spominje. I kada ih nađu, obavijeste gospodara, a on bolje od njih zna za njih. Kažu: "Gospodaru, našli smo ih." Kaže: "Šta rade?" Kaže: "Spominju tvoje ime." "A dobro, je li išta drugo rade?" Kaže: "Mimo toga, je li išta drugo spojilo osim to?" Kaže: "Ništa, samo to." "Tebe veličaju, o tebi pričaju." Pa će Allah reći melecima: "Budite svjedoci da sam im oprostio." Znači šta? Nakon tog međlisa, kad ustanu, nemaju više grijeha. Onda meleci kažu gospodaru svjetova: "Allahu, Allah zna bolje od njih. Ima među njima čovjek, nije od njih. Došao tu da sačeka, ima među ovim mu'minima automehančar, ovo me pukla guma, kažem ovaj samo da završi ders, kaj dobro, sačekat ću te ja." Nije od njih, nije došao tu s tom namjerom. Onako se zatrfio. Šta će sa njim biti? Kaže: "Budite svjedoci da sam i njemu oprostio." Blagodat halke i blizine i tu da smo. Neka je Allahu Đelešanuhu hvala što nas je uputio. Njemu se zahvaljujemo i na početku i na kraju. I njemu se zahvaljujemo onako kako dolikuje robovima da se zahvale svome gospodaru. Neka je salavat i selam na Allahu poslanika i miljenika Muhammeda a.s., na njegovu porodicu, na ashabe i sve mu'mine i mu'minke koji slijede u dobro sudnjega dana.
iskušenja koja sa kojima se vjernik susreće tokom svoga života su sastavni dio njegovog života. Kako mu je Allah Dželešanuhu propisao i odredio da jede i da pije i da spava i da se ženi i da se udaje i da izrodi djecu, tako mu je propisao iskušenja. Nikakve razlike nema. I Allah Dželešanuhu i svoje neizmjerne mudrosti dao je ljudskom rodu da njihov boravak na ovome svijetu na dunjaluku bude protkan i danju i noću sa iskušenjima. I kada bi se svi sastali da upotrebe sve snage i moći da ta Allahova iskušenja odgnaju, ne bi mogli to raditi. Međutim, iskušenja koja dolaze i koja nas pogađaju ne dolaze samo iz jednog razloga. Ima više razloga zbog čega Allah iskušava svoje robove muslimane. Prvi razlog je zbog njihovih grijeha koje oni počine. Bilo koji grijeh u pitanju, da li bio mali ili veliki grijeh, Allah Đelešanu zbog tih njihovih grijeha šalje im nedaće i iskušenja. Kaže uzvišeni u svojoj plemenitoj knjizi: وَمَا أَصَابَكَ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُوا عَنْ كَثِيرٍ. Niti jedna nedaća iskušenje vas ne pogodi, a da to niste zaslužili. A puno on prašta, puno gospodar prašta koliko bi poslao ljudi, koliko ljudi griješe na osnovu iskušenja koja im dolaze. U drugom ajetu kaže: وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. A ono što te od lošeg pogodi, to je zbog toga što si ti to zaradio. Tako da u osnovi iskušenja ljude pogađaju zato što griješe prema Allahu. I ako želiš, brate ili sestro, da umanjiš iskušenja koja ti Allah Dželešanuhu šalje, umanji svoje griješenje, pa će ti Allah umanjiti iskušenje. To je prvi razlog. Ali i to nije, nemojte misliti da Allah Dželešanuhu, zato što mi griješimo, šalje nam iskušenja da bi nas kaznio zato što nas ne voli. Ne, on nam šalje ta iskušenja zato što griješimo prema njemu, zato što nas voli. Jer šalje ti ta iskušenja da prekrije taj grijeh koji si uradio. Ja Rab, koja je to milost koja se ne može ovo dunjalučkim razumom shvatiti. Griješiš prema Allahu, činiš njemu grijehe otvorene i on ti pošalje iskušenje koje će prekriti taj grijeh da ne dođeš sa njim na sudnjim dan. Ar-Rahman Ar-Rahim. Od Enesa radijallahu anhu se prenosi, ovaj hadis bilježi imam Tirmizi, a šejhul Albani rahimahullahu ta'ala ga svrstava u vjerodostojne hadise, da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: Ida arad Allahu bi abdihi l-khayra, ađale lehu l-uqubata fi dunija. Kada Allah želi svome robu dobro, požuri da ga kazni na ovome svijetu. To jeste da mu pošalje iskušenje u vidu kazne, opterećenja, musibeta, kako bi ga oprao tih grijeha koji ima kod sebe, da na sudnjemu danu bude čist. Wa idha arada Allahu bi 'abdihi sharra amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuafi bihi yawm al-qiyamah. Ako Allah želi nekome zlo, onda kaže: ne šalje mu musibete kao odgovor na njegove grijehe koje radi, nego to sve ostavlja na sudnjemu danu, pa će on naći te grijehe i zbog toga će na sudnjemu danu biti kažnjen. Pa čemu onda tuga i briga ako si iskušan? Valjda bi trebalo onda više da budemo tužni ako je sve po tamami, a mi i dalje
ruke u džepove i boli nas briga šta radimo. Tu je onda tuga. Kaže meni jednom jedan efendija, davno, bili smo u vojsci, pričamo o iskušenjima, kaže on meni, Almire, ja nemam iskušenja. Nikako, kaže, nemam iskušenja. Kaže, ili nemam nijednog grijeha, ili me Allah napustio. Kaže, ovo prvo nemoguće. Rekao, efendija, dragi, nemoj tako, ba, to je prečerviješ. Prispitaj se malo, aj, prodrmaj taj iman, pa da... Kaže, ja nemam iskušenja. Pa rekao, vidi, to što ti smatraš da nemaš iskušenja, iskušenje. To što te tvoja duša zavela, da misliš, da smatraš da nemaš iskušenja, iskušenja od Allaha, da Allah vidi kako ćeš ti postupiti u tom stanju. Hoćeš li biti zahvalan ili nećeš? Nema ću kad nemam iskušenja. Da nisi čovjek, nisi insan, da si ovaj zid. Kogod te lupa, ništa, zaboli ga ruka. Insan si, čovjek si. Sin Ademo, potomak Ademo, ti si iskušan. Nemoj se sikira, doći. A drugi razlog zbog čega Allah iskušava svoje dobre robove, vjernike, jeste da bi ih odgojio. Da bi probrao, subhanahu wa ta'ala, bolje od onih dobrih. Jer da nije iskušenja, svi dobri bi bili dobri. Svi mi, hvala Allahu, klanjamo, svi postimo Ramazan, ko od nas može ode na hadž. Da nije iskušenja, kako bi onda Allah Đelešanu nagradio na sudnjemu danu dobre sa dobrim, a najbolje sa najboljim? Svi bili dobri. I onda ako bi neko ušao u Firdeus, a neko ispod Firdeusa, s pravom bi mogao da kaže, pa gospodar, što on u Firdeus, ja ispod? Hoću ja gore. Pa nisi ti bio srca ko on? Kako nisam, gdje je dokaz? Iskušenja. Ha, ona ribaju. I onda ima 24 karatno zlato, 16, 18, 8, pa ima kao nešto između, kaže, liči ko na bakar. Ono je pravo jeftino. I to je zlato, ali nije čisto zlato. A kaže, ono 24 karata bliješti. Šta je, kaže ona? Kaže, pod visokim temperaturama. Ha? Poput mu'mina. Koga Allah Đelešanu priprema za Firdevs al-Ala. Da ga iskuša dobro, kako bi ga odgojio, kako bi bio jaka ličnost i kako bi došao na sudnjemu danu i bio wasabiqun as-sabiqun, ulaika al-awwal. Oni prvi, uvijek prvi. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu kojeg bilježi Ebu Davud u svome sunanu, a Šejhul Albani kaže za njega da je vjerodostojan. Innal abde idha sabaqat lahu min Allahi manzilatun lam yablughha bi amalihi ibtalahu Allahu fi jasadihi aw fi malihi aw fi waladihi. Kada Allah zapiše deređu, stepen svome robu i on taj koji Allah Đelešanu za njega priprema na ahiretu, Allah za tebe priprema Firdevs. Međutim, ti svojim dobrim djelima i svojim zalaganjem ne zaslužuješ Firdevs. Allah ti ga želi. Kaže, Allah te iskuša u tijelu, u imetku i u djeci kako bi te s time podigao da ređu da zaslužiš Firdevs. I sve dok ga ne zaslužiš, dobit ćeš iskušenja. Pa kad razmišliš o ovome hadisu, onda slobodno možeš da kažeš, kad ti počnu dolaziti iskušenja teška, povećaj dobra djela. Jer ćeš onda dobrim djelima napuniti čašu. I onda će iskušenja biti lakša. A ako ti i dalje kažeš, pa dobro, ja bi da me Allah iskuša, a ovamo ne moram ja plaho se trud, pa nećeš izdržati. Ako se osloniš na iskušenje. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čuo da je jedan od njegovih ashaba teško bolestan. Pa mu je otišao da ga podsjeti, da ga posjeti kući. I zatekao ga je na postelji, ne može da se pomakne. Pa mu je proučio alejhi salatu vesselam dovu i pita ga, jesi li možda nešto dovio Allahu, traži od njega? Kaže, jesam, šta? Kaže, rekao sam u svojoj dovi, gospodaru moj, ako si mislio da ćeš me kazniti na sudnjemu danu, kazni me sad na dunjaluku, ali nemoj na sudnjemu danu.
Pa mu kaže Allahov poslanik, nećeš to moći izdržati. Nego si trebao reći, Rabbena atina fi dunija haseneten, wa fil ahirati haseneten, wa qina adaben nar. Gospodaru, daj nam dobro ovoga svijeta. I daj nam dobro onoga svijeta i sačuvaj nas dženevske vatre. A ne da tražiš gospodara da te kazni na ovome svijetu. Također je prenešeno da Jusuf a.s. kada je ostao već dugo u zatvoru, digao ruke Allahu i kaže, gospodaru, puno sam u zatvoru, dugo, izbavi me. Pa mu je Allah objavio, kaže, tražio si zatvor pa smo ti dali. A da si tražio da te zaštitimo, ne bi u zatvor ušao. Jer je Jusuf rekao, kale rabbi siđnu je habbu ilaihi mima jed'unani ilaihi. Gospodar, zatvor mi je slađi i više ga volim nego ono što me one pozivaju. A kaže da si rekao, gospodar, zaštiti me od njih njihovi spletki, kaže, Allah bi te zaštitio. Allahu poslanik kaže, ahsinu talebe, lijepo se Allahu obraćajte. Može neka čovjek svojom dovom da sebi upropasti. Tražite od Allaha ono što smatrate da je nemoguće. Jer nema stvari koje su nemoguće za našeg gospodara. On je sve moguće. Nikada nemojte ohlijevati u dovi. Sve traži. Nemoj se stiditi. Svi ljudi džini da se sakupe da od Allaha traže, ništa to ne bi umanjilo od njegovih riznica. Svi, svi. I prvi i zadnji. Sve da se probudi iz kaburova, ustani oni džini što su pomrli, ono, sve. Svi da ustanu kažu, gospodar, daj mi sve što mislim i što kontam i što sam ikad. I svima dade, ništa mu ne bi zafalilo, subhanahu wa ta'ala. Ništa. Traži. Čovjek jedan traži od Allaha 30 godina da ide na hadž. Svake godine. Nije bio nešto bogat. Svake godine na refatu, gospodaru, daj mi sljedeće godine. Allah mu dadne. Daj sljedeće, Allah mu dadne. Gospodar, hoću sljedeće godine na hadž. I sljedeće godine na hadž, onaj robe. 30 godina. Kaže, 31. se postidio, tu godine je preselio. Nije tio više da traži, to je dovoljno 30 hadževa. A vi mi, nema to sa Allahom. Sa Allahom je drugačije. Drugo je od ljudi. Od ljudi nemoj plaho tražiti. Jer od ljudi ako jednom zatražiš, dobro, hader. Evo. Drugi put zatražiš, elhamdulillah, evo brate, Allah te nagradio. Treći put zatražiš, sad ću ja promijeniti broj telefona, ću ga blokirati. Veli, do ovdje došlo. Sa Allahom nije tako. Allah voli da ga njegov rob stalno da mu dobije. Stalno mu traži, sve mu traži. I dunjaluk i ahiret. I elhamdulillah kad je tako. Ali šeitan te plaši. Hajde, ćeš non stop dobiti. Hajde, malo ustani bolan za nafakom. Samo dobiti. Ha? Ustanemo mi vas. Vidiš da ustanemo. Da hodamo. Da ne hodamo bili voliki. Ali dobi, brate moj. Iskoristi pogotovo momente kada se dova prima. Od Enesa također se prenosi hadis je kod Tirmizija u Sunenu i vjerodostojan je po šartovima šejh al-Albanija. Kaže ibn Enes ibn Malik radijallahu anhu, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, inna 'idham al-jazaa' ma 'idham al-bala'. U istinu kaže veličina iskušenja će doći ili veličina nagrade će doći shodno veličini iskušenja. وَإِنَّ اللَّهَ إِذَا أَحَبَّ قَوْمًا إِبْتَلَاهُمْ. I kada Allah zavoli jedan narod, iskuša ih. فَمَنْ رَضِيَ فَلَهُ الرِّضَى وَمَنْ سَخِطَ فَلَهُ السَّخَطْ. Kaže, kada ih Allah iskuša, a voli ih, onda gleda. Kaže, ako budu zadovoljni s tim iskušenjem, Allah bude zadovoljan sa njima. A ako se rasrde na to Allahovo iskušenje, Allah se rasrdi na njih. Šta je ovaj hadis dokaz? Da ako vidiš, osjetiš svome životu, da te Allah zavolio, da ti daje, nemoj se igra s tim. Jer može doći dan kada se rasrdi na tebe. Nemoj biti la ya'manu makra Allahi illa al-qawmul kafiru. Samo su nevjernici sigurni od Allahovih spletki i njegove kazne. Mene Allah voli, daje mi, šta god mu zatražim, alhamdulillah, dao mi je do sada, holiday. Šta holiday? Čuvaj se Allahov robe. Šta ako rastradi svog gospodara? Promijeni se za noć.
Sve se može za noć promijeniti. Čuvaj tu blagodat koju ti Allah Đelešanu dao. Osjetiš slast imana. Osjetiš da Allah Đelešanu ti olakšava hajr, a od tebe stalno odgna šer. Pa zar nije vrijeme da zahvališ na tobi? Zar nije onda, zar naš gospodar ne zaslužuje da kažeš gospodaru hvala ti, sad ću biti još bolji. A ne da to zapostaviš ili ne do Allah da to vremenom izgubiš. I ovo je sunnetullahi fil ard. Ovo je zakon koji je Allah Đelešanuhu spustio na ovu zemlju poput zakona oksigena. Čim ga nestane, mi umiremo. Tako i ovo. Da Allah Đelešanuhu će slati vjernicima iskušenja. Povećaš svoja dobra djela, Allah Đelešanuhu ti onda ne šalje više toliko iskušenja kako bi ti podigao deređu koju nisi još zaslužio svojim djelima. Znači, dobro, ali tada ti šalje ona fina vjernička iskušenja koja će te još više izgraditi. Jusuf alejhiselam. Allah Đelešanuhu objavio o njemu cijelu suru. I u cijelome Kur'anu, Allahovom govoru, najljepšem govoru koji možemo da učimo. Na jedan najljepši i najspecifičniji način je opisan događaj život Jusufa alejhiselam. I većinom su opisani musibeti koji su ga spopadali. A malo je skroz Allah Đelešanuhu spominjao blagodati koje je dao Jusufu, a dao ih je mnogo u njegovom životu. Ali nije nabrojao u suri Jusuf. Zašto? Kad nam je fino, niko ništa ne pita. Sestra muslimanka kad hoće da nazove daju ili šeha, nazove ga samo kad ima problema. A nikada još nisam čuo da je neka sestra nazvala nekog daju i kaže super mi je s mužom, ovako. Ste ikad to čuli? Nikad. Niće ti možda tvoj neki abab koji ti nekad se požali na svoj život. Nikad ti neće možda doći ili rijetko će doći i reći e, stvarno mjesto. Sve mi je po meraku. Žena me sluša, djeca me slušaju, para ima. Svi se ušute kad im je fino. E, kad je belaj, zvoni u dva ujutru. Kaže, brate, belaj je. Pa može li sačekati ujutru? Kaže, ne može. Pa ne mogu ti ja pomoći. Nisam tu, nije hitna, ali... Kaže, moraš me saslušati. A bibi, spavam. Kaže ovom jednom hafizu, kaže, javi mi se, znam da ne spavaš. Upola tri ujutru. Poruka. Kaže, javi mi se, znam da ne spavaš. He, rekao, tobe, jarami, tobe, stakvila, zar su ljudi do toga došli. Ko da je on njegov radnik, pa čak i da ti je šef, da te zove u pola tri ujutru, nije fair. Nese. Jusuf alejhiselam, kad čitamo njegovu priču životnu i ajete, vidjet ćemo da Allah Đelešanuhu mu je dao veliko mjesto. Pa ga je počastio da mu je djedo, ko? Jako mu je babo. Ko mu je djedo? Prvi djed. Ishak. Pradjed. Prađedo. Ibrahim. Halilullah. Znači, kada su ashabi pitali poslanika koji je najbolji čovjek u jednom hadisu, kaže Allahov prijatelj, to jest Nebijullah, najbolji čovjek je Allahov vjerovjesnik, sin Allahov vjerovjesnika, sin Allahov vjerovjesnika, sin Allahov prijatelja. To je najbolji čovjek. Ne i se, uglavnom, hoću da vam kažem, Jusuf a.s. je veliko mjesto kod Allaha Đelešanu dobio. Zbog čega? Zato što je sin i unuk i praunuk časni Allahovi robova? Ne. Mogao je ostati u krilu svoga babe Jakuba cijelog života. Da ga on miliki, jer mu je bio Habib, njegov miljenik. Najviše i njega. Ali Allah htio nešto drugo. Htio je da Jusufa podigne na velike deređe, ne zbog njegovog porijekla ili zbog njegovog imena ili njegove ljepote, nego upravo zbog iskušenja koje je ponosno podnosio u ime Allaha Đelešanu i bio Allahu zahvalan na tome.
Pogledajte, sve živo prošao. Sve. Od malih nogu, odmah u bunar. Pa ga prodali, pa rob, pa dijete, plavi oči, ljepuškast, palestinac, znači nije on bio mrk koji Egipćani. U roblje, pa iz roblja u dvorac, pa iz dvorca, pa onda Belaj, dok je momak bio s onom ženom, u zatvor, toliki niz godina, čisti po zatvoru s onim. Ima tu Belajsova razni, ima tu ljudi koji zaslužili smrtnu kaznu, 20 godina, 50 godina, nas Allah sačuva zatvor. Izlazi, šta kaže? Rabbi euzi'ani en eškura ni'metek. Gospodaru, daj mi da ti budem istinski zahvalan na svim tvojim blagodatima. I kada je vidio svoga babu i svoju braću kojima je oprostio sve, poredali se tu kod njega, došli, preselili se u Egipat. Kaže, gospodaru, daj mi da umrem samo kao musliman i pridruži me svojim dobrim robovima. Džaba sve, on je vladar tad bio Egipta. Svi došli tu na okup, ima vlast, ima porodicu, ima gospodar, musliman, hoću da budem musliman, ništa drugo. Samo musliman, to mi je ponos, to mi je sistem života. Hoću da umrem na la ilaha illallah, drugo me ništa ne interesuje. Da je ostao u krilu svoga babe, ne bi bio Jusuf Jusuf. I da je ikoga Allah poštedio iskušenja da dođe do velike deređe, poštedio bi Jusufa. Ali svi su morali da prođu i svi moraju da prođu kroz ta iskušenja, da bi Allah uzdigao. Pa i svog najvećeg miljenika. Jer je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme veći miljenik nego Ibrahim. Da jednog svog miljenika Allah poštedio iskušenja, poštedio Muhammed a.s. A svoga Halila, وَتَّخَدَ اللَّهُ إِبْرَهِيمَ خَلِيلًا. Allah je uzeo Ibrahima za prisnog prijatelja. Pa katapulti u vatru. Pa hoće da ga ubiju. Pa ga protjeruju. Pa ga ovako, pa ga onako. Zašto? Zato što Allah Đerlešanu na dunjaluku se obhodi prema nama ne po našoj logici, nego po Allahovoj mudrosti. Šta je naša logika? Ako nekoga voliš, čokolada, pare, cine, laptop, igrice, samo i PlayStation, sve. Ako nekoga mrzimo, dođe, pljas, pljas, ajde sad, kuća. On tam plače, neka plače, ajde ide. Allah kada nekoga voli, iskuša ga. Zapamtite, kada ga voli, iskuša ga. Pa nemoj razmišljati ovo dunjaličkom logikom, Allah me iskušao, ne voli me. Lijepo razmišlja o svom gospodaru. Lijepo misli o svome gospodaru, jer Allah Đerlešanuhu, kao što kažu neki od Selefa, kaže, kada bi mi bilo ponuđeno na sudnjemu danu, da ili mi Allah presudi, ili da ja sam sebi presudim. Dječu. Kaže, prepustio bi Allahu, jer smatram da je Allah milostiviji prema meni nego ja samom, prema samome sebi. Šta bi ti sebi odmah dao? Odmah Firdevs bez polaganja računa. Znaj da tvoj gospodar priprema za tebe bolje nego što ti pripremaš za samoga sebe. Od kako je Allah stvorio nebesa i zemlju, do sudnjega dana, kad god se smiluje nekom hajvanu, dojenčetu, majci, starcu, zmiji, ptici, drvetu, to je samo jedan dio od njegovih 99 dijelova njegove milosti. 99 je ostao na sudnjem danu. Da počasti svoje robove, da kažu, evo Allah, ovo je. Nema iznad ovoga. Treći razlog, naveli smo dva, zbog čega Allah iskušava svoje robove. Treći razlog je, Allah Đelešanu iskušava svoje robove, lijemiz Allahu l-habithe minat tajib, da Allah Đelešanu još na dunjalu ko napravi razliku između dobrog, dobrih ljudi i onih koji to nisu. Da ne može licemjer izdržati na iskušenju.
da kaže dosta mi je. Ja ne mogu više. On je licemjer. On ne obožava Allaha iskreno. Tu je u džami. Pa mu Allah pošalje iskušenje da ga otkrije. A da nije iskušenja, dođe na sudnjem danu, kaže, ja sam iskren bio. Ja sam klanio sa njima. Pa mu Allah Đelešanu dadne iskušenje da izvadi iz njegovih prsa ono što je u njegovoj utrobi. Iblis je bio pokvaren prije Adama. Ali ga je Allah iskušao sa Adamom da se samo pokaže pred svima ostalima da je pokvaren. Jer je krio to u svojim prsima. Pa ga je Allah iskušao učiniti na seždu. On je bio ohli prije. Ali Allah Đalešanu mu dao mu to iskušenje. Znao je da je ohol. Evo ti sada da vidimo ćeš li pokoriti se. Kaže, na hajru minu. Ja sam bolji od njega. Što da mu se ja pokorim? Pa ne pokoravaš se Ademu zbog Adema. Nego zato što ti je Allah to naredio. Ja ne spuštam svoje čelo na seždu. Zato što ja volim ovaj pod. Ne. Nego zato što mi je to moj gospodar rekao fesđudu. Činiste seždu, pa ja svoje čelo stavim na ovaj pod. I tu je veličina ibadeta. Imtithalu bi emrillahi azza wa jal. Da si dosljedan onoga što ti Allah Đalešanuhu naređuje. I dosljednost onoga što ti se naređuje je jače od edeba. Edeb, moral, bonton, to je da si gospodin čovjek. Znači da si dostojan, da si plemenit, da imaš, da nisi blentav. Znači da se fino ponašaš. Međutim, kada pogledam uopći bonton ljudi, ne gledajući u islam, je li bolje dostojno ovako stojet ili pas na seždu? Kada te ljudi ovako vide sa strane, pristojnije stojati ovako rano. Je li tako? Nego biti na seždi dole. Jer oni, na primjer, ko ne zna šta je, gledate dole, možda će te podigne, što, da mu nije šta bilo. Međutim, dostojnost sliježenja onoga što mi moj gospodar naređuje je bolje od edeba. Jer je to je kruna edeba. Zato što kad mi moj gospodar kaže učini ruku, učini seždu, ja to radim zato što smatram da je to jače i plemenitije i bolje od bontona. Zato, to je kod nas još na dugom štapu, ali kod Arapa to dosta je izraženije. Da kada starija osoba služi, kada hoće da posluži nešto, ili učeniji čovjek, ma to je, on lome noge, znači on ne gledaju da li udaraju nogama od ove noge od stolova, skaču samo da mu uzmu to, da ne bi on nosio sramota, edeb. Ali kaže, kad ti taj stari čovjek ili tvoj šejh, kad ti kaže sjedi jaču, tada, kaže, prestaje edeb, onaj koji si ti naučio, tada dosljednost onoga što ti je on rekao je preče od edeba, sjedi. I ovo sam čuo od ovog šeha Ebu Ishaka Huvenija, da kad je bio kod šeha Albanija u kući, da mu je on to rekao. I kaže, tad me je naučio to, ja sam bio, kaže, mlad. On je nosio, kaže, neku tablju sa doručkom. Ja sam, kad sam vidio tu tablju, kako šeha nosi, gdje će šeha, kaže, nosi šeha Albanija, muhaddis, ovog stoljeća, 20. proljeća. Kaže, ja požurim da mu uzme, kaže, gdje si pošao, kaže, sjedi. Joj, mene, kaže, sramota, će šeha da nosi. Stavi on, kaže, eto ga po drugu tablju. Ja gledam druga, ja kaže, skoči. Kaže, sjedi. Sam te rekao, sjedeš. Malo je, kaže, podigo glas. Kad je sjeo, kaže, slušaj, sine. To je fino, to je edeb. Ali kaže, dosljedno s onoga što sam ti ja rekao, sjedi, je prečo od edeba. E, kaže, tada mi je, ko da mi je, kaže, neko oči otvorio. I onda sam, kaže, shvatio šta od nas Allah traži. Dosljednost. I upravo ono što ti Allah Đelešanu naređuje, to je kruna edeba i morala. A ne ono što ti misliš da je moral. Lijepo je biti poslušan majici, ali kad ti majka kaže, sine, nemoj na namaz. Kćerko, nemoj se pokriti.
onda je dosljednost onoga što ti tvoj gospodar kaže preče od tog morala i tog bontona dobročinstva prema tvojim roditeljima. Se sad malo vam približavam. I onda se čudom čudit danas vidimo, pogotovo što imamo sve više i više heroja za tastaturama. Da ljudi zbog iskušenja koje Allah Đelešanu šalje narodima, umetima, da nisu sposobni da to izdrže. Da razne prljavštine iznose. Tako da imamo parovi društvenih mreža poput Facebooka, to je postala deponija loših misli. Ima tu hajra, ali svega se tu nabaca, svako kaže svoje mišljenje i svi su sposobni, svi su jaki, maša Allah, da pišu. Onda jedan je skoro objavio jedan ovako video koji praktično pokazuje onaj, ove heroje iza ovih tastatura. Pa stavili lava u kavez, a on ispred kaveza, ono, lava ne može da izađe, a ovaj mu se ruga, znaš. Kao tako je kad ovi pišu na tastaturama, a kad dođe pred tebe direktno, pa ga uveli, kaže, unutra u kavez, a lavo kod njega ide, ovako se skupio, kaže, izvadite mu odavde. Braćo moja, ne moramo sve komentarisati. Nemojmo, čuvajmo svoj jezik. Ako nešto ne prokomentariše što se desilo, ja sam ubijeđen, pogotovo od globalnih ovih problema, umetu, da te Allah Đelešanu neće pitati što to nisi komentarisao. A ako prokomentarišeš, onda će te pitati. 100%. Još ako sebi dadneš onaj rahatlu kada napišeš o nekome nešto, pa ovi su ovakvi, pa ovi ovakvi, e ovi šute, ovi ne šute, ovi su pravo, ovi su ni, mi smo za ove, oni su za one, e onda, Boga mi, čuvaj se, jer će svako doći da brani svoju čast na sudnjemu danu. I svakome će biti predočeno ono što ti si govorio o drugima. Navešćemo neke od koristi iskušenja i s time ćemo završiti. Prva korist kad ti Allah Đelešanu pošalje neko iskušenje jeste da tim iskušenjima se brišu grijehe za koje ti ne znaš. Ti si napunio ovdje na livom ramenu. Ti si to zaboravio. Ne sjećaš se ti toga. Jer ti to nije interesantno da sjećaš. Da je možda tu nekog duga 2-3 hiljade, sjetio bi se ti u tom datumu, tog dana mi je uzeo, ali grije su bili, ajde. Pa Allah Đelešanu i svoje dobrote zna za te grijehe koji su tu, pa šalje iskušenja da ti pere, a ti ne znaš. Drugo, Allah Đelešanu iskušenjem ti diže dređu. Ti misliš, mašala, ja sam već, samo još da preselim Firdevs odmah. Ma ne bi jinao siddiqinu šuhedao salihin, alhamdulillah. A nije tako. Allah Đelešanu ti daje iskušenja da uistinu bude tako. I svoje dobrote, subhanahu wa ta'ala. Zatim, kad dođu ljudima iskušenja, počinu da osjećaju, da kažu, pa nije to baš toliko zlatno kod mene, kao što sam ja mislio. Vidiš da me udara po ušima, nešto ne valja. Pa se počnu da preispituju gdje griješe, gdje im je falinka, gdje pretjeruju, gdje popuštaju. I to je Allahova blagodat, da se počneš preispitivati prilikom dolaska iskušenja. Korist iskušenja je također u tome što kad te opali jedno jako iskušenje, ti odmah digneš ruke i kažeš, gospodar, oprosti mi, smiluj mi se, daj mi sve najbolje, neću više nikad. To je super. Znači, na taj način otvaraš sebi vrata teube, otvaraj se vrata teube da se sjetiš Allaha i da mu podigneš ruke i tražiš od njega oprost za grijehe koje si počinio. Korist iskušenja je također da se na taj način kroz iskušenja pojačava veza između tebe i Allaha. Jer kad ima iskušenja, subhanallah, subhanallah, stakfirullah, stakfirullah, šta li sam uradio, stakfirullah. Znači, i time dova, učenje Kur'ana, joj ženo, valja na sabah ustat, nešto nas juče je pogodilo, hajmo sad svi džematile. Do tada nisi. Na taj način podižeš dređu
i pojačavaš svoju vezu sa gospodarom svjetova. Kroz iskušenja čovjek se počne da prisjeća onih koji su također iskušani. Pa onda mu se razmekša srce, pa shvata i razumije svoga drugog brata muslimana ili sestru musliman koji su iskušani. Pa onda im dadne riječi ohrabrenja. Pa alhamdulillah, svi smo mi iskušani, svi imamo svoje iskušenja. Osaburaj, proći ako voda, nije vječno i tako dalje. Također, kroz iskušenja, vjernik učvršćuje i ojačava svoj iman u Allahov kader, u njegovo određenje i o lijepo mišljenje da će jednoga dana to iskušenje proći, pa se nada ako boda da će Allah Đelešanuhu promijeniti njegovo stanje i da jedini Allah taj koji daje koristi ljudima i otklanja štete. I posljednje ono što sam planirao da vam prenesem jeste da kroz iskušenje ljudi shvate stvarnost ovoga svijeta. Da nije iskušenja, mnogi od nas osladio bi nam se život. Sve lijepo, sve po tamami, elhamdulillah, sunce usijalo. Pa mi bi se vremenom opustili da mi smatramo da je ovo taj džennet koji nam je obećan. Pa dođu iskušenja da ti Allah Đelešanu kaže, robe, nije ovo kuća u kojoj ćeš ostati. Dobro, napravi ti sebi kuću ovdje na ovom svijetu. Pravi na onome. Sikiraj se i za onaj svijet. Ovdje si ti malo, pa ćeš ti to sve ostaviti jednog dana nekome drugom. Molim Allaha Đerlešanu da nam se smiluje, da nam olakša. Molim ga Tebareke ve Teala da nas ne iskuša sa onim što ne možemo podnijeti. I molim ga Tebareke ve Teala da se ne raziđemo sa ovoga skupa, a da nam nije oprostio sve grije. I molim ga Tebareke ve Teala da nas sačuva svakog zla. I onog koji je blizu, i onog koji je daleko. I da se smiluje muslimanima i na istoku i na zapadu, našoj braći muslimanima koji se ugnjetavaju, da im dadne snage, da im se smiluje, da njihove neprijatelje otkloni, oslabi, i da otloni od njih svaku nedaču. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.